Malo ispod očekivanja, sigurno rezultati i navijači, mi kao uprava i svi koji prate malo fudbal, da smo osvojili samo jedan bod u ta tri kola. Igrali smo prvu utakmicu u Bikiću gdje smo izgubili 2-0, sasvim zasluženo, ne možemo ništa reći. Drugo kolo smo dočekali vrlo dobru ekipu Trgovačkoga, vodili smo 2-0, oni su na kraju 2-2 i rezultat je bio 3-3. I išli smo u jedinstvo u Rumu prošle nedelje gdje smo izgubili sa 4-1. Očekuju nas sad u četvrtom kolu Fruška Gora, gdje je ta ekipa, da ne kažemo gradska ekipa, gdje može se očekivati svašta. Međutim, mi smo tu u hodu nešto uradili, odradili smo pripremni period, mislim, dobro. Međutim, desile se neke stvari koje nismo zadovoljni. U prva dva kola smijenili smo trenera, napustio nas je Božidar Boca Smiljić i došao je Stevan Grbatinić Keca, koji je uradio sa ovom ekipom pre par godina, 2013. 2014. i sad je on preuzelo je da je šef stručnog štaba, to je trener.